Sada dobro jutro. Odmah ćemo prenijeti Carmen u Split. Dobro ti jutro. Kako je jutro u Splitu osvanulo? Dobro jutro, Karmela. Dobro jutro svima. Pa tako je, nešto polu sunčano, polu oblačno. Nadamo se da će biti bolje. U svakom slučaju, mi smo jutros nešto malo tanošni sa vijestima. Naime, jučer je vrijeme bilo takvo, kako je rekla naša kolegica Ivana Šilović, taman za otići po kruh i vratiti se doma. Tako da se nisu proizvodile ni dobre, a ni loše vijesti. Najvažnija vijest jučer u Splitu bila je ta utrka s Kalinado koju smo jučer izvještavali, pa bi nekako bio red reći kako je pobjednik isti kao lani, kako je tih 1320 metara istrčao za 7 minuta i 15 sekundi. Nemojte uopće pokušavati, njegovo ime je Ivan Kovačev. A mi se nalazimo u ACI-ovoj marini u Splitu, nemamo baš neki preveliki povod, ali mislim da se nismo ove sezone javljali odavde. Inače, ovo je jedna od najvećih marina u ovom našem okruženju, mjesto je za 300 brodova, radi cijele godine i što je važno, jako je sigurno, zapravo ima dobar lukobran. A s nama je jutros Alen Krstulović, poznati skiper, jedriličar. Indijanci bi Alena vjerojatno nazvali onaj koji voli brodove. Dakle, Alene, dobro ti jutro, hvala ti što si došao u našu emisiju. Dakle, mi smo jutros mislili pokazati neke zanimljive brodove, međutim, ustanovili smo da ovdje nema baš nekog pretjeranog života. Dakle, zašto nije praksa da se ti veliki luksuzni brodovi ostavljaju kod nas tijekom zime? Pa nije praksa, mada uglavnom smo destinacija za charter kompanije, dakle charter tvrtke kojih ima sve više, a što se tiče neke vlasničke strukture, mi malo je teško i doći. Zapravo sva ta jedna logistika, sad će neko reći kako to može po Azurnoj obali, ali tamo je prvenstveno lako doći, drugo mi nemamo tog sadržaja. A i sve ono što bi trebalo tim vlasničkim brodovima, dakle sve ono što bi trebalo za to uređenje, kod nas je dosta teško nabaviti. Mi nemamo jednu pravu servisnu zonu, a i sve to skupa što bi trebalo za jedno normalno održavanje tih brodova, a i nije po cijelom danu samo rad, dakle neko ko bi tu eventualno došao mora se nekako i zabaviti. Jedino što u zadnje vrijeme vidimo, tu se dosta napravilo na gradskoj jezgri, na uređenju toj obale, ali ne možemo mi reći da će neko 3 dana baš naći jedan veliki sadržaj izvan onog svog posla na brodu u gradu Splitu. To je. Zapravo godinama pričamo jedno te isto, međutim, je li se tu situacija ipak malo mijenja, je li se možemo nadati da bi se uskoro to moglo promijeniti? Pa situacija se mijenja, to je evidentno i to se mijenja relativno brzo, kako god mi jesmo u ovoj krizi. Ali ono što ja vidim i kako ja vidim baš ovaj srednji dio, to je ova Dalmacija koja je sigurno nama najpotentnija sad na stranu to što smo mi Dalmatinci, ali ona je atraktivna i potentna je zapravo zaradi okolice. Vi kad uzmete ovdje, imamo Brač na 7 milja, Šoltu na 6, dakle otoke koji su jako blizu i dohvatni su, i činjenica je da kad napravimo dakle svu ovu logistiku, a prvenstveno veze, jer do Splita treba lako doći, lako otići, a onda će se taj razlog držanja broda ovdje, izleti, dakle neki kraći godišnji, zapravo su danas ljudi sveli godišnji odmore na 4 do 5 brzinskih dana, i činjenica će se to promijeniti. I to će se mijenjati relativno brzo, ali opet imamo isti problem, investicije. Mi moramo privući neki kapital da bi osigurali zapravo logistiku za tako nešto. Hvala ti, svašta smo evo doznali i ovoga ranoga jutra. Toliko za nas, vidimo se za otprilike sat vremena sa ne baš tako lijepom pričom. Odlazimo ponovno do naših reportera, za početak u Split. O, najavila je naša Carmen da će biti napeto, pogledamo. Napeto bi moglo biti. Dakle, ova priča je o jednom iznimno vrijednom prostoru i prilično visokom profitu. Dopustite mi samo kratko da kažem o čemu se radi. Dakle, negdje 85. Hrvatska udruga likovnih umjetnika Split dobila je djelomično, a negdje početkom rata, potpuno gospodarenje Dioklecijanovim podrumima. Tada u početku rata bilo je malo turista, profit je bio mali, međutim, sada govorimo o nekih 5 milijuna kuna na godinu. Ugovor je sad, još sam zaboravila reći da je, dakle, obaveza Hrvatske udruge likovnih umjetnika bila uz održavanje, zapravo organiziranje gradskih kulturnih sadržaja. Ugovor sa gradom je istekao, nije produžen i neće biti. Dakle, nakon punih 20 i nešto godina. S nama je splitski dogradonačelnik Goran Kovačević. Dobro vam jutro želim. Evo, ako mi kratko možete reći zašto. Zašto nije produžen ovaj ugovor sa HUV-om? Pa grad Split je proteklih godina bilježio jedan progresivni rast turizmu, postao je jedan prava turistička meka
Hit i to pred nas u gradu Splitu predstavljene nove zadaće kako bismo na najkvalitetniji mogući način, pogotovo u ovim kriznim recesijskim vremenima, našu kulturnu i materijalnu i nematerijalnu baštinu promatrali kao jedan ekonomski resurs. Smatramo da je vrijeme da se splitski podrum i Dioklecijanovi, taj prevrijedni resurs grada Splita, podigne na jedan novi upravljački nivo za koji Muzej grada Splita ima sve kompetencije da ga unaprijedi i da bude u jedan odgovor na izazove novog vremena koje dolaze. A s nama je i predsjednik udruge, odnosno Hrvatske udruge likovnih umjetnika, gospodin Mateo Perasović, dobro jutro i vama. Evo, dakle, dobro, vi smatrate da ova odluka grada će ugroziti kulturni život grada. Na čemu temeljite tu? Pa mislim da hoće, jer smo mi ne samo da participiramo, nego mi smo jedan generator zbivanja, kulturnih zbivanja u gradu Splitu, i sa onim malo novca što ostane od prihoda u podrumima mi pomažemo i druge udruge, manifestacije i tako dalje. Ovaj odgovor do gradonačelnika da će Muzej grada Splita, da je on ekipiran, da će on to bolje raditi od nas, demantira sama ravnateljica koja je rekla da će se muzej baviti svojom djelatnošću, a da će blagajna biti u gradu. Pitat ćemo gospodina Kovačevića zašto, međutim, još mi samo recite jednu stvar. Dakle, vi smatrate da je taj srazmjer profita, odnosno prihoda i vaših produkcija je u nekakvom dobrom odnosu? Ma normalno, mi smo sve ove godine, kako raste taj profit, ta zarada, mi smo sve ove godine bili kao nekakva mala služba u kulturi. Naime, nama iz formalne službe za kulturu su nam dolazili upiti, molbe i preporuke za kulturna zbivanja u gradu, tako da smo novac ulagali, ponavljam, i u druge manifestacije, institucije grada, pa čak institucije države. Hvala vam, gospodine Perasović. Evo samo kratko, gospodine Kovačeviću, zašto mislite da Muzej grada može ovo bolje odraditi od Hula i njihovih 300 člana? Pa evo, prvo bi se referirao da Hrvatska udruga likovnih umjetnika će i dalje biti podupirana i financirana od strane grada Splita, da njihove aktivnosti ničim neće biti ugrožene. Razlika je samo ta da će biti financirane iz proračuna grada Splita, kao i sve druge kulturne udruge i institucije u kulturi grada Splita. Muzej grada Splita ima svoje kompetencije za kvalitetni nastavak arheoloških ispitivanja, da za prezentaciju svojih postava koji će podići informiranost posjetioca u okviru Dioklecijanovih podruma, i zajedno sa gradom Splitom i turističkom zajednicom može osmisliti programe koji će biti atraktivni i koji će uspjeti podići prihode koji su nam tako potrebni u ovim recentnim vremenima, a koji će se opet vratiti u unapređenje i održavanje kulturne baštine grada. Hvala vam, hvala Gorane, hvala gospodine Perasović. Eto, nadam se da će se jedna i druga strana složiti na dobrobit zapravo i grada i naših gostiju. Evo, toliko od nas za ovo jutro. Vidimo se sutra. Hvala, Carmen, na oba dvije strane priče. To volim kad u ranu zoru svi u dobrom jutru žele objasniti svoj stav.